Hrvatska demokratska zajednica osvojila je većinu u općinskom vijeću Stolac, a novi četvrti načelnički mandat ispred te stranke osvojio je njihov kandidat, dosadašnji načelnik općine Stolac Stjepan Bošković. Glasačko tijelo okupljeno oko inicijative za Stolac poklonilo je svoje povjerenje Mati Komšiću, kandidatu Socijaldemokratske fronte, budući da je kandidat inicijative za Stolac Salmir Kaplan skinut sa liste nakon izbora 2. oktobra prošle godine. Prema podacima Centralne izborne komisije, Stjepan Bošković je osvojio 4.276, a Mato Komšić 2.904 glasa. Nermina Frenjo, članica inicijative za Stolac, prokomentarisala je za našu televiziju preliminarne izborne rezultate. Kazala je kako su ovakav rezultat očekivali. Žalosno da će građani Stolca ponovo trpiti ovakvu vlast naredne 4 godine. Prošli 12 godina ljudi su imali budžet od 60 miliona maraka i da taj novac su napravili semafor na centru grada, pa da će se nešto početi mijenjati. Ono što mogu reći sa strane inicijative i Bošnjaka je da nećemo trpiti više ovog gnjetavanja. Ako se ovo bude nastavilo, sigurno ćemo naći neki lijek. Vijećnike će u općinskom vijeću osim inicijative imati HDZ, Hrvatska koalicija za Stolac HSP BiH HDZ 1990, kao i Vidoje Maslač, nezavisni kandidat. Inicijativa za Stolac osvojila je 7 vijećničkih mandata, što je jedan mandat više u odnosu na 2012. godinu. Frenjo nam je kazala kako su zadovoljni takvim rezultatom, ali da još uvijek čekaju glasove iz inostranstva koji će u CIK pristizati narednih 10 dana. Ove lokalne izbore pratili su direktno službenici Centralne izborne komisije uz posmatrače koalicije pod lupom i posmatrače koje su akreditirali politički subjekti. Izbore su sa posebnom pažnjom pratili članovi međunarodne zajednice, a šef misije OSCE u Bosni i Hercegovini Jonathan Moore proveo izborni dan u Stocu. On je istakao svoje zadovoljstvo uspješno provedenim izborima. Moram da kažem da smo veoma zahvalni, naravno SIP-u i njihovo osoblje i na terenu. Juče bile veoma profesionalno rade svoj posao, a i naravno smo i zahvalni Stočanima zbog činjenice da su izašli, da su glasali u velikim brojevima. To je odličan dokaz da Stočani poštuju i te demokratske institucije. Izlaznost od 75%, to je velika stvar, daleko više od prosjeka. Odličan primjer za čitavu Bosnu i Hercegovinu. Građani Stolca optimistično gledaju na izbore i nadaju se boljim danima. Očekujem da će biti bolje, da će se ovo smiriti, da ne bi trebali između naroda dolaziti ni do čega lošega. A narod i sa fin. Ja sa susjedima svima sam fino, oni su sa nama fino, evo i svi nas. Mi se super svi gledamo. Izborni dan u Stolcu protekao je mirno i dostojanstveno, ali uz neviđene mjere sigurnosti. Cijeli dan na ulicama je bio prisutan veći broj policije, ali i pripadnika specijalne policije MUP-a Hercegovačko-neretvanskog kantona. Glasalo se na ukupno 20 biračkih mjesta, a izlaznost na ovim ponovljenim izborima bila je nešto više od 75%.